A koliko si imala ljubavnika? I gde si sve s njima spavala? I što su ti govorili? I kako je bila? Daj mi mira. Čuješ? Daj mi mira. Fućkam ti na tvoje fotografije spremljene u kutiji od cipela. Pisamca u vernoj ljubavi sakrivena po manžetnama i u policama pod rubljem. Prestani! Prestani! Idi već. Kao nesnosnu muhu pratim očima tvoj lik po svim kutovima. Idi! Izleti kroz prozor. Nek te odnese propuh. Idi! Nemam vremena. Moram se ispavati. Idi! Rasplini se. Rastopi se negde u toj narandžastoj lokvi pod svetiljkom. Izgubi se među slovima ove glupe knjige što je čitam. Idi! Ne volim te. Ništa neću. Ništa ne pitam. To me ne zanima. Pućkam ti na tvoje adrese i telefonske brojeve. I sed! I sed! Ću te još voleti. No za ime Isusovo, koliko si ih imala?